Ukrajinci tvrde da su ruski strateški bombarderi ponovo poletili. Da li se sprema treći udar? Ukrajinske vlasti objavile su informaciju da 9 strateških bombardera Tu-95 iz baze Olegonorsk u Murmanskom regionu i 2 Tu-160 su poletili u novi napad. Prema ukrajinskim navodima, Tu-160 su se usmerili na prostor Kaspijskog jezera, odakle su izvršene i prethodna dva napada na Ukrajinu u nedelju uveče i ponedeljak rano ujutru. Inače, od nedelje uveče vazdušni prostor nad Astrahanskom oblasti, koja izlazi na Kaspijsko jezero, je zatvoren za civilni saobraćaj, privremeno zbog učestalosti naleta strateške avijacije i lansiranja krstarećih raketa prema Ukrajini.